Ove godine obilježavamo 100. obljetnicu otkrića Mohorovičićeva diskontinuiteta. Poštovani profesori Davorka Herak i gospodin Marijan Herak, poštovane dame i gospodo, dragi učenici, dragi gosti Opatije, posebno mi je zadovoljstvo što vas danas mogu pozdraviti na predavanju povodom obilježavanja 100. obljetnice od otkrića Mohorovičićeva diskontinuiteta. Riječ je o jednom od najvećih postignuća u području seizmologije svih vremena, a za njega je zaslužan Andrija Mohorovičić, seizmolog i izniman znanstvenik rođen u Voloskom. Tim povodom je 26.11. u Vili Antonio profesor dr. znanosti Marijan Herak i profesor dr. znanosti Davorka Herak održali su predavanje pod naslovom Seizmologija u Hrvatskoj 100 godina nakon otkrića Mohorovičićeva diskontinuiteta. Dozvolite mi da se još jedan put zahvalim našim profesorima, doktorima, gospođi i gospodinu Heraku, što su nam danas upriličili ovo lijepo predavanje vezano za Andriju Mohorovičića. I nesporno je da je taj znanstvenik koji je zadužio čovječanstvo sa svojim otkrićem, a ono što mene posebno raduje, što je to naš Vološćan koji se ovdje rodio i što ćemo mi od danas turistički valorizirati od njegovo otkriće i biti će ipak dostupno svim našim gostima i posjetiteljima Vološća. Evo je. Bravo. I još jedan put hvala vam lijepo što ste nazvali.